Praćenjem razvoja oblasti informacionih i komunikacionih tehnologija, na Univerzitetu Singidunum u Valjevu obrazuju se stručnjaci na studijskom programu Poslovni softverski sistemi. Dizajn i razvoj računarskih igara, web inženjering, informacione tehnologije u marketingu. Ove teme najbolje se uče i razumevaju radom na praktičnim projektima. Stoga studenti informacionih tehnologija, pored redovne praktične nastave, imaju brojne prilike za sticanje znanja i veština kroz dodatne obuke i kurseve tokom studija. Neke od njih su zvanične Oracle obuke i sertifikacija za programski jezik Java, napredni kurs korišćenja Linux operativnog sistema u saradnji sa Elektrotehničkim fakultetom Univerziteta u Beogradu, nakon čega studenti dobijaju zvanične LITA sertifikate. Obuka za administriranje računarskih mreža i korišćenje Windows servera. Programiranje Arduino mikroprocesora, senzora i pratećih komponenti. Obuka za korišćenje WordPress platforme za kreiranje web sajtova i Google Analytica. Dobrodošli!